Predstavnici Matice Srpske uverili su se u to da su u novoj zgradi RTV-a uslovi za proizvodnju programa na izuzetno visokom nivou, te su sa rukovodstvom kuće razgovarali o daljem unapređenju saradnje. Matica kao sistem neprestano insistira na oblicima najviše, ajde kažemo, kulture, koja podrazumeva ne samo recimo saznajnu kulturu u oblasti nauke i drugih disciplina koje se time bave, nego podrazumeva i jednu kulturu ophođenja. I mislim da je ta kultura ophođenja, odnosno kultura dijaloga, nešto što je svima potrebno na jednom širem društvenom prostoru. U tom smislu, dakle, RTV Vojvodina šalje jednu jako lepu i korisnu, društveno korisnu, dakle, poruku o tome da bi trebalo mnoge segmente našeg društvenog života da malo normalizujemo, da dovedemo do jednog višeg oblika kulture. Mi smo vam tome zahvalni. Mi smo bili u prilici da našim kolegama iz Matice Srpske pokažemo kako izgleda nova zgrada, kako smo se opremili i pokažemo spremnost da saradnju sa Maticom podignemo na viši nivo. Radio Televizija Vojvodine rad Matice Srpske redovno prati kroz svoj program, ali i kroz mesečnu specijalnu emisiju.